Hrvatska zaklada za školovanje slijepih Marko Brkić u ovoj akademskoj godini financira ukupno 16 stipendista, učenika i studenata. Zahvaljujući donatorima, čija je pomoć uvijek dobrodošla, pomažu marljivim, slabovidnim i slijepim učenicima i studentima da se unatoč oštećenju vida obrazuju. Obrazovanje je, kažu iz zaklade, jedan od glavnih preduvjeta za postizanje toliko željene ravnopravnosti i integracije. Jelena Opačak studentica je druge godine psihologije na Zagrebačkom filozofskom fakultetu. Rodni Osijek zamijenila je zagrebačkom adresom kad je krenula u srednju školu. Prilagodba na novu okolinu, školovanje daleko od roditeljskog doma, otežavala je i činjenica da je vid izgubila kada joj je bilo 11 godina. Naučila sam kasno Brajevo pismo, služiti se na računalu, sve je to nekako bilo u prvom srednje savladati sa svim tim da bih mogla učiti i pohađati školu, no snalazila sam se malo po malo, nisam se dala, razmišljala sam to se tako mora, to se mora prilagoditi da bih mogla opstati i tako sam išla dalje i bilo je okej. Ipak velike glavobolje Jeleni zadaje literatura potrebna za studiranje. Sve više ima novih izdanja i profesori se normalno služe novim izdanjima, što nema ništa skenirano i ništa prilagođeno. Kada pitate nekog izdavača ili nešto da vam pošalje možda u skeniranom obliku, normalno kršite pravo pa neće i onda se morate jednostavno sami sve uzeti knjigu i skenirati, što uzima dosta vremena. Kristijan Knežević, student druge godine edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta, poput Jelene iz rodne Slavonije, preselio se u Zagreb. Njegov suputnik u studentskom životu proteklih godinu dana Radnje Pas-Alex. I njega su kao i Jelenu mučili isti problemi. Znači, nabavljanja literature, skenirane, jer meni naravno treba biti prilagođena, ali dobro sad je to... Profesori su pristupačni pa sve se s njima da dogovori, dobijem uvijek i prezentacije s predavanja i ako postoji knjiga u elektronskom obliku. Jelena i Kristijan stipendisti su Hrvatske zaklade za školovanje slijepih Marko Brkić. Tijekom 12 godina koliko zaklada postoji, financijski je pomogla 150 slabovidnih i slijepih učenika i studenata iz Hrvatske. Zaklada znači se financira iz plasmana osnovnog kapitala zaklade u obveznice Republike Hrvatske, a to je samo djelomični manji dio, a ostala sredstva zapravo živimo od donacija i od na neki način nekih institucija s kojima surađujemo pa one izađu u susret. Zaklada im pomaže i u nabavi tiflotehničkih pomagala koje su veoma skupa. Ovisno o potrebama i statusu, mjesečne stipendije iznose od 500 do 700 kuna. Stipendija mi olakšava da ipak pokrijem nekakav dio troškova koji mi je potreban za, ne znam, printanje knjiga i za nešto što mi treba u svakodnevnom životu, barem evo dio troškova pokrije. U Savezu slijepih znači mogu otići ispitati nešto kad treba ili uvećati i po tom pitanju se stvarno izlaze u susret. Za ovaj laptop, mobitel, skener i takve stvari moguće je dobiti preko nekakve donacije ili nešto, ali to većinom ide o osobnom trošku, dok neka pomagala tipa govorne jedinice koja se instalira na laptop ili računalo, to se može dobiti preko doznake. Podizanje svijesti o potrebi i značenju školovanja slijepih i slabovidnih učenika i studenata, njihovo zapošljavanje, uklanjanje predrasuda, koraci su ka potpunoj integraciji mladih slijepih osoba u zajednicu. Hrvatsko je društvo godinama već upozoravaju iz Saveza slijepih, od toga još jako daleko.